Goran Mijatović Mita, star 36 godina, predsjednik fudbalskog kluba Bežanija, raznet je u eksploziji automobila bombe na parkingu u ulici Marka Čelebinovića na Bežanijskoj kosi 2. oktobra 2006. godine. To je bila 9. likvidacija te godine u Beogradu i 8. ubistvo čelnika jednog fudbalskog kluba u Srbiji. A da se ubice ne znaju. U momentu kada je Novaković kao vozač stavio ključ u bravu u Škode svog šefa Gorana Mijatovića, eksplodirala je bomba ispod ukradenog Audija 80, parkiranog tik pored Mijatovićevog vozila. Od siline detonacije Mijatoviću su raznete noge, dok su Novakoviću geleri izrešetali cijelo telo i on je ostao na mjestu mrtav. Mijatović je preminuo u urgentnom centru. Goran Mijatović, zvani Mita, biznismen iz Beograda, vodio je dvostruki život kao predsjednik fudbalskog kluba Bežanija. Važio je za istaknutog sportskog radnika koji je za kratko vrijeme uspio da od trećerazrednog kluba napravi respektabilnog prvoligaša. Poslije ubistva Petra Miloševića u junu 1999. godine, Mita u potpunosti preuzima vojstvo Bežanijskog klana. On i Milošević bili su ravnopravni na vrhu ove grupe, dok je iza njih u hijerarhiji bio Radoslav Trlajić Bata Trlaja, koji je doduše bio medijski lider klana, odnosno mnogo poznatiji javnosti zbog uloge u filmu Vidimo se u Čitulji. Istovremeno, Mijatović je bio poznat i kao vođa Bežanijskog klana, moćne kriminalne grupe koja se bavila rasturanjem droge, ubistvima, iznudama i bila je u vezi sa južnoameričkim kokainskim kartelima. Bomba postavljena u parkirani automobil ispred Mijatovićevog stana, koja je eksplodirala u 9 ujutru 2. oktobra 2006. godine, okončala je istovremeno obe karijere. Iako je u prošlosti nekoliko puta bio meta atentata i nigdje nije išao bez telohranitelja, Mijatović nije imao nikakve šanse da preživi to jutro. Mijatović je ubijen rasprskavajućom minom usmjerenog dejstva na oružanjem koje je sredinom 80. godina razvila tadašnja JNA. U početku je ova vrsta mina rađena u fabrici Slavko Rodić u Bugojnu i punjena je plastičnim eksplozivom koji se uvozio iz Švedske, tvrdio je pukovnik Milovan Azdejković, stručnjak za eksplozive. Za Audi se naknadno ispostavilo da je bio ukraden i da je imao lažne registarske tablice. Za Mijatovića se prvi put čulo 1998. godine kada je sa Radoslavom Trajićem i Ismetom Osmanijem pokušao da iz Bežanijske pošte preuzme paket iz Hondurasa sa nešto manje od 4 kg čistog kokaina. Policija ih u tom prilikom uhapsila, ali su Trlajić i Mijatović oslobođeni nakon što je Osmani preuzeo krivicu na sebe. Trlajić, poznat kao Bata Trlaja, u to vrijeme bio je neprikosnoven šef Bežanijske grupe i to je ostao sve do 25. februara 2000. godine, kada ga je u blizini stana u naselju dr. Ivan Ribar na Novom Beogradu presreo borbeni Audi. Trlaj je pokušao da pobegne, ali su ga ubice stigle nakon svega 500 metara i dokrečile hicima iz Kalašnikova. Ubistvo se pripisuje zemunskom klanu Dušana Spasovića i drugovima iz jedinice, koji su u to vrijeme uz dozvolu načelnika državne bezbednosti Radeta Markovića čistili beogradsko podzemlje od konkurencije. Trlajić je imao 37 godina kada je ubijen, a na upražnjene šefovske stolice FK Bežanije i kriminalne družine oko kluba smjestio se Mijatović. Već 4. augusta iste godine i Mijatović je imao susret sa mecima. Naime, napadač je čekao iza drveta između blokova 61 i 62 u ulici Dušana Vukasovića, dok je Mijatović išao na stadion FK Bežanija. Mita je bio u Opel Vectri na mjestu suvozača, a vozio ga je prijatelj iz klana. U jednom momentu auto ispred njih Volvo Krembo je naglo je zakočio, a napadač je zapucao iz Kalašnjikova. Ispalio je 10 metaka, ali je Mijatović je spasio pancir. Ipak jedan metar ga je pogodio u aortu ispod ramena. Počeo je naglo da krvari, ali je u posljednjem momentu prevezen u dom zdravlja blok 44, gdje su mu lekari spasili život. Zanimljivo za ovaj slučaj da su svi mediji preneli da su napadači pobjegli crnim BMW-om, iako su bili u Volvo-u. Godinu dana kasnije Mijatovića su ponovo uhapsili, ovog puta zbog ubistva izvesnog Adila Ramadanova, koga je upucao dok je pokušavao da mu krade automobil. Sud je ovo ubistvo ocijenio kao nužnu odbranu nakon 3 hapšenja i bar jednog
ozbiljno pokušaja ubistva, Mijatović se uzbiljio i postao znatno oprezniji. Prestao da se kreće na javnim mestima i nije se odvajao od telohranitelja, od kojih je jedan uvek bio zadužen da mu čuva automobil. Ipak, umeđu vremenu, uhapšen je još dva puta, jednom tokom akcije Sablja u društvu sa nekolicinom kolega sa Bežanije, a zatim u aprilu 2006. godine, nakon što je pokušao da od advokata Branimela Gugla silom naplati neki dug. Tada je prvi put osuđen na 8 mjeseci zatvora zbog iznude, a advokat Gugla je kasnije uhapšen zbog višestruke prevare. Prema rečima iz istrage, u vezi sa ubistvom Mijatovića, dovodio se Velimir Simić i Slaviša Bilinac, zvani Bili, koji je nestao 2007. godine. Obojice su pripadnici grupe Darka Eleza. Darko Elez, podsjetimo, bio je osuđen na 9 godina zatvora zbog organizovanja kriminalne grupe, iznude i droge. Iz kazneno-popravnog zavoda u Sremskoj Mitrovici pušten je 2017. godine. Sudilo mu se i za pokušaj ubistva svog suparnika Đorđa Ždrala, ali ga je sud u Beogradu oslobodio optužbi. Inače, pripadnik njegove grupe bio je iz Strahinja Rašeta, koji je ubijen 2008. godine dok je postavljao bombu pod jedan džip. Ubistvo Gorana Mijatovića nije rešeno.